Dobar dan, poštovani gledaoci. Monstruozni zločin iz Olova konačno je dobio sudski epilog. Ubica Arnele Đogić, Muris Brkić i Avdija Selimović osuđeni su na po 40 godina zatvora. Da ih objesiš, malo je za ono što su radili, kazao je sudija Enes Malić-Begović prilikom priznanja krivice. Sud, primjenom naprijed navedenog člana te člana 43 stav 2 i 49 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, osuđuje na kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju od po 40 godina. Avdiji Selimoviću za brutalno ubijstvo motiv je bila ljubomora, a Muris Brkić nije imao nikakav motiv, izuzev materijalne koristi da ubije Arnelu. Selimović i Brkić prvo su je pretukli, a potom joj preko usta vezali PVC uže, stežući joj jezik i donji dio lobanje da ne bi mogla dozivati pomoć. Izvukli su je iz vozila, a onda je Selimović dao nož Brkiću, kojim je on zaklao djevojku. Bacili su je niz 70 metara duboku liticu prema kanjonu rijeke Stupčanice. Nakon ubistva Arnele, njih dvojica su otišli u lokalnu kafanu te slavili i častili prisutne. Ja sam volio Arnelu, kajem se zbog onoga što sam radio. Ne znam ni ja sam što se sa mnom dešavalo u tom trenutku. I ovom prilikom želio da se izvinim porodici. U ovom prilikom želim dobiti izvinjenje porodici, da se iskreno kajem u ovog djela što sam učinio. Porodici Arnele Đogić izvinjenje ne može nadoknaditi svu bol koju su im prouzrokovali. Meni 40 godina ništa ne predstavlja. Ja nema svoje Arnele. Sudija Enes Malić-Begović kazao je da je ovaj slučaj nezapamćen u sudskoj praksi, te da ova količina bijesa, sile i ubijanje osobe, kako su to uradili Avdija Selimović i Muris Brkić, zahtijeva svaku osudu. Rekao je da je ovo primjer koji je popraćen takvom mržnjom i bezosjećajnošću da se čovjek zapita koliko ljudski um može biti bolestan da bez ikakvog razloga osobu liši života. Arnela i njena porodica ranije su se obratili kantonalnom tužilaštvu zbog prijetnji i napada. Međutim, njihova prijava smatrana je neosnovanom. Ešrefa Sjekiru, prijavila sam Visokom sudskom tužilačkom vijeću Bosni i Hercegovini. Dobila sam odgovor, pozvaće mi procese u toku. Imam sad dokaza, naša sestra, naša kćerka nije više živa, zahvaljujući ovome gospodinu. Pa šta je onda prijetnja? Da su im dali milijun godina. Ja nema svoje Arnele. Članovi porodica, ubijenih, prijatelji i preživjele komšije obilježili su danas 24. godišnjicu zločina nad višegradskim Bošnjacima u kući Adema Omeragića u ulici Pionirska, poznatijoj kao Živa lomača. Za ovaj zločin Milan Lukić osuđen je na doživotnu kaznu zatvora. Da, ja sam ta bila. Pitala sam preko puta moju komšinicu Đuričku, kuku mene zna, čul ti šta noćas bi, kako djeca cvile ko mačke. Stoga i molim da javi nekom gdje su kosti. Ako ne javili, da Bog da im stoto koljeno, a na deveto, nikad ne prohodalo, uvijek i vodali u tačkama kolicima i nikad nesretni ne bili.
Ovdje dolazim svake godine, ovdje mi je izgorela majka Kurspahić Bisera, sestra Delija Jasmina, njezin sin od 16 mjeseci Adis Delija i ostala rodbina, strine, amiđe, rođaci, njihova djeca, sve cijelo selo Koritnik, sve je pogoreno i dolazimo ovdje, tugujemo tolike godine i šta reći više, tužno, neće da kažu gdje su njihove kosti bacili, da ih dostojanstveno sahranimo, da znamo negdje otići drugdje, da proučimo Fatihu na njihovom mezarje. Ovdje mi je stradalo otac, majka, snaha, troje djece od brata, od 9, 10, 11 godina, troje djece od brata. Brata su mi ubili. Ne znam za pranđedov grob, za džedov grob, ni za očev grob. Nema ovdje što su spalili, pobili, bacili su negdje, sakrili, neće niko da kaže. Nažalost, ni od ovih prijatelja, Srba, bivši, svi, niko neće da mi kaže gdje su, gdje bi mogli da su zakopani, da su bačeni. Niko mi ništa ne kazuje. A to je žalosno. Tačno je da je ovo prvi put da sam ja u Višegradu i kako je i Bahira, predsjednica udruženja, rekla, ne postoje riječi za ovo. Ja nemam tačne informacije vezano za datum izručenja, zato što nisam dio francuskog pravosuđa. Ono što mogu reći i što mi kažemo, da pravosuđe radi svoj posao, a ja se nadam da će Bahira i ostale žrtve, ostala porodica žrtava naći svoj smiraj. Može li otac oprostiti svome prijatelju što mu je ubio sina jedinca? Može ako ima veliko srce kao što ga ima Momčilo Šalipur. Njegovog sina Predraga ubio je kućni prijatelj Mušan Topalović Caco. Caco nije ubijao samo Srbe, već i one koji su stali pred njega da spriječe kazane. Momčilo ne mrzi nikoga. Kaže, kako da mrzim kad su to moje komšije. Sina sam pokopao u svom gradu jer on tu pripada. Razumije majke Srebrenice, ja sam izgubio sina jedinca, a one su izgubile sve. Imao sam sina Predraga, bio mi je jedino dijete. Mušan Topalović Caco, moj prijatelj, e baš sam ga volio, on mi ga je ubio. I pravo kazanje. I tako da je završio kazanje. Caca je radio sa mojom nevjestom od sina. Tako smo se i upoznali i ostali kućni prijatelji. Čak što više, on je više malte ne vozao moj auto nego ja. Kad mi je god zatrebalo, ja sam bio pri ruci. Predrag Šalipur bio je borac armije Bosne i Hercegovine. Volio je Sarajevo, svoj grad i borio se za njega. Branio je grad i svoje sugrađane od onih s brda, ali nije mogao spasiti sebe od onog koji je bio u gradu, od svog prijatelja, od svog komšije. 27. januara 1993. godine meni stiže pismo da je sin poginuo. Šta, kako, niko ne kaže kojega, ni ubio, ni ovo, ni ono. Tragajući za istinom, saznaje na kakav svirep način je ubijen njegov sin. Došli su u kuću, jednostavno odveli ga. Njega, Branislava, zajedno u komandu ubistrik. Iz komande odveli u kazane i tu su završili. Momčilo je izgubio sina, ali mu teže pada način na koji ga je izgubio. To nisam mogao vjerovati. Da može čak čovjeka tako da ubije i na takav način. Dobro da je ga ubio iz pištolja, puškom, ne znam čime. 7 puta su ga boli nožem, zaklali su ga i osekli ga u glavu. Mislim, to je žalostno. Očajan zbog gubitka sina, Momčilo posjećuje svog prijeratnog prijatelja, Aliju Izetbegovića, samo da mu postavi jedno pitanje. Kako mi ispusti djeta? Sam ne znam, sad sam se oteo izruku, svi mi se oteo izruku,
više nisam znao koju dana. Nikoga da branim, nikoga da štitim, nisam ne mogu nije sviju skupiti i upati za ruke i držati. Nemoj, molim te, nemoj ti ovako, nemoj ti onako. I tako da ta nema njega, ima Bog, to mi je rekao, hvala mu. Kućnom prijatelju, ubici svoga sina, kada bi imao priliku, rekao bi. Hvala ti na takvom karakteru, na takvom obrazu, nek ti to bude na čast. To ljudi ne radi. To rade sasvim drugi ljudi. Sasvim drugi ljudi. Možda koji su u duši, u srcu pokvare. Sutra sada dođe na vrata, primio bi ga i rekao mu hvala ti caca na tome svemu i mojoj ljubavi i njegovoj što se to uradi. Momčilo i Kata svog sina nisu željeli pokopati u Lukavici. On tamo ne pripada. Ukopan je gdje i zaslužuje. Ja sam želio da se sahrani u Baranu. Jer to je moj grad i hoću tu da sahrani. Odmetnuti Mušan Topalović Caco sprovodio je teror nad svim građanima Sarajeva, ne samo nad Srbima. 9 mladih momaka dalo je svoje živote da zaštite Srbe od Cace. Ubijeni su i izmasakrirani kao i Predrag. Ima poruka da nikad za nikad ne bude rat. Jer ima majke koje su izgubile po 5-6 u Srebrenici sinova. Po 2, po 3 sina. Tako da nikad ne bude ovako prljav i pogan rat. Brojne su porodice koje i danas tragaju za svojim najmilijima širom Balkana. Žrtve se nadaju da će smira njihovih najbližih uskoro postati realnost. A političari po dobrom starom balkanskom običaju razmišljaju kako im pomoći da dočekaju taj dan. Na Balkanu se traga za još 12.000 nestalih osoba. Glavni tužilac Bosne i Hercegovine Goran Salihović istakao je da se država mora angažirati na formiranju forenzičkih kapaciteta. Trebamo ubrzo da pokušamo da dođemo do rješenja. Ova forenzika, vidjeli ste na ovom sastanku, je vrlo bitna. Ovaj institut za nestale, odnosno ANC, mora prerasti u nešto domaće, znači što bi pokušali da iskoristimo sve ono što su oni uspjeli da naprave i da preuzmu naše domaće snage. Međutim, političari u suštini, da li imaju razumijevanje, nemaju, da li je to svjesno, nesvjesno, nekako to ide sporo. Po mom mišljenju, jedan odjel tužilaštva bi mogao se napraviti koji bi radio forenziku za ove sve stvari u budućnosti da se napravi. U tome ga je podržao šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark. Spremni smo podržati stvaranje forenzičkih kapaciteta i u RS-u i u federaciji. Spremni smo pomoći ICMP-u koji je već uložio velike napore u stvaranju ovih kapaciteta u federaciji. Međutim, za takve napore mora postojati politička volja. Novinarima su se obratile i članice regionalne koordinacije iz Bosne i Hercegovine i Kosova koji još tragaju za svojim bližnjima. Dok Evropa hvali čin predsjedavajućeg predsjedništva Bakira Izetbegovića, one ga kude jer im vlasti nisu pružile podršku. Pohvalio bih potez predsjednika Izetbegovića na jučerašnjoj posjeti. Radi se o nečemu što očekujemo od svih političkih vođa u ovoj zemlji. Ali smo i žalosni što mi ima danas ovdje i predstavnika država. Što su oni gluhi na informacije da se u regionu nakon 21 godinu od prestanka ratnih dejstava potražuje 12.000 nestalih osoba. Da je od toga 8.000 osoba u Bosni i Hercegovini koje nije dobilo, kojima nije vraćen identitet, a da je više hiljada pronađenih sitnih posmrtnih ostataka koje su porodice preuzile samo da bi obilježile mjesto ukopa, ali ne mogu da proživi svoj istinski period žalovanja i da kažu da su okončale taj proces.
Većina stranaka koje će se na narednim izborima natjecati u koalicijama predale su koalicijske liste i potvrde koalicija Centralnoj izbornoj komisiji. SDA i SBB poručuju da u ovaj pohod idu zajedno i da namjeravaju odnijeti pobjedu. Ipak, u jednom gradu će velikom zaslugom SDA ostati bez pobjede i bez vlasti. U Mostaru se neće glasati. Ako je za to kriv, to će odgovoriti neko drugi. Predstavnici SDA i SBB-a predali su obrasce za prijavu koalicije za predstojeće lokalne izbore. Koalicija je dogovorena prije više od mjesec i odlučeno je da se na izbore izlazi sa zajedničkim kandidatima za načelnike i liste za skupštine općina u RS-u i Federaciji Bosne i Hercegovine. Evo, dakle, ovo je sada konačni korak. Ovo me je prethodilo zaista nekoliko sedmica jako dobrih razgovora i ono što je najbitnije da je ova koalicija jedan garant stabilnosti za Bosnu i Hercegovinu ne samo tokom ovog predizbornog perioda, već i u periodu nakon izbora i omogućava stranci demokratske akcije i Savez za bolju budućnost da se tokom predizborne kampanje fokusiraju na reforme, što se zaista, ja mislim, nikada nije desilo ranije u Bosni i Hercegovini. Nakon iscrpnih razgovora, dogovorena je koalicija, u 67 opština zajedno nastupamo i očekujemo pobjedu u svim opštinama. Ovaj savez je dao dobre rezultate i kroz državnu i federalnu i kantonalnu vlast. Mislim da će saradnja na lokalnom nivou i zajednički nastup u izborima donijeti pobjedu. Povodom trenutne političke situacije u Mostaru, Zukić je kazao: odgovornost svakog političkog subjekta da se to pitanje riješi, sam ima manja i veća odgovornost. Mi smo zajedno s kolegama iz SBB-a jako razumna i racionalna rješenja ponudili, ali ne možemo ih sami usvojiti. Balkan je još prepun predrasuda i različitih gledanja na ljude koji ne dolaze iz iste etničke, vjerske ili nacionalne skupine. Organizacije koje se bave prevazilaženjem predjela u narednom će periodu imati veće šanse da postignu željene rezultate. U okviru USAID-ovog projekta pod nazivom Pro budućnost upriličen je događaj na kojem je potpisan ugovor sa 19 nevladinih organizacija koje dolaze iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine, a sve s ciljem pomoći pri realizaciji projekata. Ugovori koji u ukupnoj vrijednosti vrijede oko 220.000 konvertibilnih maraka za projekte koji će se implementirati u skoro 30 lokalnih zajednica, općina ili gradova. I svaka od tih inicijativa koje smo podržali će zapravo na svoj način da doprinese izgradnji povjerenja, razumijevanja, odnosno izgradnji te kulture mira u Bosni i Hercegovini, koja čini se kako vrijeme odmiče zapravo postaje potreba za ovakvim aktivnostima. Veliki broj kvalitetnih inicijativa u vidu kandidature za podršku projektima stiže na otvorene pozive za nevladine organizacije. Ono čim se bavi naš projekat, to je Peace in Action, jeste srednjoškolske razmjene. Održat će se razmjene u šest lokalnih zajednica, gdje će srednjoškolci tri dana provesti u različitim lokalnim zajednicama na homestay principu, kako bi stvari upoznali način života u toj porodici, lokalnoj zajednici, školama, kako bi se edukovali, razbili stereotipe, predrasude, ali kako bi u stvari dobili nova prijateljstva. Mi ćemo uz pomoć Pro budućnost projekta implementirati projekat pod nazivom Mi smo mir. Projekat se odnosi na mlade iz pet lokalnih zajednica: Srebrenica, Bratunac, Sanski most, Zvornik i Vlasenica. I tu smo na jedan zanimljiv način upoznaćemo mlade ljude sa predrasudama, kako da savladaju predrasude i stereotipe, da su oni u stvari ti lokalni resursi i šta uraditi na izgradnji mira u Bosni i Hercegovini. Želja svih predstavnika nevladinih organizacija jeste da ovi projekti, svaki iz svog aspekta, pomognu u izgradnji bolje budućnosti Bosne i Hercegovine. Pronalazak rješenja za održivi povratak jedini je način da se spriječi ponovni odliv stanovništva iz mjesta u kojima se povratak već desio. Postajam veliku, niste posjetili ranije, jeste? Veliku? Nema. Bila škola. A je li bila škola? I naš je cilj bio prije svega da shodno nekim zaključcima koje smo imali na parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i vijeću ministara dobije jednu sliku o ovim
ovom području, ovim stanovnicima i uslovima u kojima oni žive. Mi smo, ono što ja vidim jeste da ljudi su ovde zaista, kad je u pitanju povratak, imaju jako dobre međusobne odnose, međususjedske odnose, da nema problema na tom planu. Ono što osnovno zabrinjava jeste da povratak ovdje nije stvorio ni uslove da se ljudi zadrže, nego da se upravo u ovom 20 godina poslije rata susrću sa jednom drugim problemom, a to je ponovni odlazak i napuštanje ovih mjesta koje su izgradili, popravili i došli sa namjerom tu da žive. To je jedan opšti problem na koji mi želimo da pokušamo da na nivou Bosne i Hercegovine uvežemo, pokušamo da riješimo, da animiramo lokalne zajednice prije svega na njihovim lokalnim strategijama i razvoju i razvojnim projektima koji će omogućiti uključiti između ostalog i lica koja su se vratila ovdje na ove prostore, da zajedno sa organima vlasti, sa državnog nivoa, entitetskog nivoa i svih drugih nivoa vlasti pomognemo da se rješavaju ti problemi. Bila škola, jel? Neka će progoditi. 54. A ima li? Oko 60% domaćinstava ujedno vratilo je, a to je pripajanje na gradski vodovod, s obzirom da mi od 74. ovdje imao sam svoje. Ali velika je zato što su ovdje ljudi sa velikim srcem i to je tako bilo i prije rata, to je tako i danas. Ovdje je 60% obnovljeno, ali većinom svojim sredstvima. Donatori su ovdje zašli, ali vrlo malo, kao i sva ministarstva. Ovdje je pomagalo i ministarstvo vlade Republike Srpske, znači ministarstvo za izbjegavanje raseljena lica, ovdje je pomagalo i ministarstvo za ljudska prava, kao i federalno ministarstvo, ali ja ovdje danas bih pozvao i sve međunarodne donatore da dođu ovdje na ovaj prostor, da vide ljude koji doista trenutno žive ovdje na ovom prostoru. Sve ovo ostalo što tiče pitanja, podacima. Ukoliko imate bilo kakvo pitanje, mi vam stojimo na raspolaganju ovdje. Nažalost, to vrijeme evidentno je i ovdje što smo čuli od predstavnika u ovoj mjesnoj zajednici, to je da nema dovoljno sluha kad je u pitanju zapošljavanja lokalne zajednice u javna preduzeća i da je to ono što opterećuje i njih i na neki način opterećuje mlade ljude ovdje da odlaze i da ne vide jednostavno svoju perspektivu. Dobro bi bilo da svi zajedno radimo više na stvaranju uslova jednakih mogućnosti, jednakih prava za sve građane i ovdje u Derventi, ali i na svim drugim mjestima u Bosni i Hercegovini. To bi sigurno pomoglo u jednom širem kontekstu da budemo stabilnije društvo. U nastavku slijede i ostale vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Velimir Jukić izjavio na sjednici Vijeća ministara na kojoj je predstavio informaciju o objavi podataka popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini da od njega niko nije tražio da povuče odluku o jedinstvenom programu obrade podataka popisa. Uvjeren je da će rezultati popisa biti objavljeni 1. jula. Na današnjem sastanku o mehanizmu koordinacije putem videolinka riješeno je pitanje sastava zajedničkih tijela koja su predviđena sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju, izjavila je Željka Cvijanović i dodala da su pregovori o mehanizmu koordinacije u konačnoj fazi. Ustavnopravna komisija Doma naroda u Sarajevu je drugi put utvrdila negativan izvještaj na prijedloge zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i izmjeni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, koje je ovom domu predložio predsjedavajući kluba srpskih delegata Sredo Enović. Na neodređeno vrijeme je odgođeno pojavljivanje Novaka Đukića pred Višim sudom u Beogradu, jer im sud u Bosni i Hercegovini odbija dostaviti kompletan spis predmeta.
Istražne institucije Bosne i Hercegovine traže izručenje 7 naših državljana zbog sumnje da su počinili ratne zločine. Kako je potvrđeno iz Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine, izručenje se traži od Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, Švicarske, Francuske i Srbije. Pripadnici Federalne uprave policije uhapsili su Izus Pahovića i Amara Adrovića zbog iznude 1 milion konvertibilnih maraka od ES iz Gradačca. Oštećeni i osumnjičenim osobama radi pružanja navodne zaštite na mjesečnom ili sedmičnom nivou bio prinuđen predavati novčane iznose od 3000 do 20.000 KM-ova ili eure valute. Policijski službenici sektora kriminalističke policije MUP-a USK lišili su slobode MJ iz Bihaća, profesora u medicinskoj školi Bihać, zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo primanje dara i drugih oblika koristi. Zbog nemara BiH vlasti država godišnje ostaje bez 50 miliona eura iz fondova Evropske unije za zaštitu okoliša. Da bi građane upoznali o ovoj činjenici i zatražili aktivniju ulogu vlasti, predstavnici nevladinog sektora organizirali su potpisivanje peticije u nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini. Lijekovi na bazi marihuane postali su legalni i u Makedoniji, koja se pridružila skupini od najmanje 12 evropskih zemalja koje su već odobrile upotrebu takvih proizvoda za pojedine pacijente. Građani Makedonije koji već više mjeseci protestiraju protiv vlasti mijenjaju način iskazivanja nezadovoljstva, pa će umjesto svakodnevnih okupljanja organizirati gerilske akcije blokade ključnih saobraćajnica i institucija koje brane režim. Premijer Tihomir Orešković najvjerovatnije će se zastupnicima u Saboru obratiti u toku sedmice i odgovoriti na optužbe HDZ-a. Trebao bi progovoriti i o svemu što se događalo od trenutka kada je preuzeo funkciju predsjednika vlade. Vođa terorističke organizacije Islamske države Abu Bakr el-Baghdadi ubijen je u američkom zračnom napadu. Ubila ga je koalicija u zračnim udarima na Raku. Drugi izvori naveli su da je preminuo u Mosulu u uporištu ISIL-a. Turska nikada neće promijeniti svoj antiteroristički zakon, čak i ako to znači krah dogovora sa Europskom unijom s ciljem ukidanja viza za građane Turske, rekao je premijer te zemlje Binali Yildirim. Više od 55.000 migranata umrlo je na putu u posljednjih 20 godina, a vrlo rijetko su porodice obaviještene o sudbini svojih najbližih. Rekordan broj, čak 5.400 preminulih, zabilježen je tokom 2015. godine. Od početka ove godine zabilježeno je 3.100 smrtnih slučajeva migranata prilikom pokušaja prelaska granica. Djeca migranti kreću na opasni put u Europu bježeći od rata i siromaštva da bi, ako se ne utope u Sredozemlju, došli u okruženje gdje ih dočekuju batine, silovanja i prisilni rad, objavio je UNICEF. Predsjednik Ruske dume Sergej Nariškin ocijenio je da teroristički napad koji se dogodio u Orlandu predstavlja veliki propust američkih specijalnih službi. To je propust američkih specijalnih službi. Priznali su da su 3 puta u različito vrijeme ispitivali teroristu, rekao je Nariškin. Srbijanski premijer Aleksandar Vučić je nakon sastanka s ambasadorima Evropske unije i SAD-a bio prisiljen izaći pred javnost i objasniti medijske spekulacije o rezultatima tog sastanka. Iako su brojni tvrdili da će nakon ovoga Evropska unija postati prošlo za Srbiju, Vučić najavljuje nastavak rada na reformama i pregovorima. Srbijanski premijer Aleksandar Vučić najavio je da će krajem sedmice predložiti mandatara za vladu Vojvodine, dok će se na formiranje vlade Srbije pričekati još malo. Zato ćemo pokušati vladu Srbije da formiramo što je moguće pre. Čim se završi formiranje pokrajinske vlade, mi ćemo krenuti u proces formiranja republičke vlade. Čeka nas mnogo poslova, čekaju nas ozbiljni, teški i odgovorni zadaci i uveren sam da ćemo na tom putu istrajati i da će građani Srbije biti ponosni na svoju zemlju. Mediji su posljednjih dana spekulirali da je došlo do sukoba između Vučića i predstavnika SAD-a i Evropske unije. Međutim, on negira da je došlo do narušavanja odnosa. Video sam da su više saznali iz onoga što je
Kyle Scott rekao Dačiću i Dačić njemu šta je bilo na našem razgovoru, nego što su dobili kao informaciju iz mog kabineta sa zvaničnog saopštenja. Ja mislim da časni ljudi nikada ne pripričavaju razgovore koje imate tet a tet, a saopštenje je nešto oko čega su se sve tri strane dogovorile. Dakle, mi smo se dogovorili i ambasada, odnosno predstavništvo Evropske komisije, ambasador Evropske unije gospodin Davenport, ambasador Sjedinjenih Država Kyle Scott i moj kabinet. Ja sam izdvojio jednu rečenicu koju sam rekao, oni su izdvojili više svojih rečenica, ja sam se sa tim saglasio i to je to. Srbija će nastaviti svoj put prema Evropskoj uniji, te će nastaviti raditi na potrebnim reformama tokom ovog mandata. Srbija svoju politiku ne mijenja. Mi smo strateški svoju politiku napravili takvom da najviše odgovara interesima građana Srbije, da najviše odgovara interesima Srbije kao države i ona se ne mijenja u jednom ili dva dana. Srbija će nastaviti svoj evropski put, bit će posvećena na tom evropskom putu, ali će Srbija nastaviti i svoju odličnu saradnju sa Ruskom federacijom, Narodnom republikom Kinom i svima drugima. Vučić je najavio i da se u narednom periodu nastavljaju aktivnosti na investicijama i privlačenju investitora, te da će se sa MMF-om razgovarati o povećanju plaća i penzija. Realan problem nakon posljednjeg napada u Orlandu je i pogrešno uvjerenje mnogih Amerikanaca da će oružano nasilje i masovno ubistva vjerojatnije počiniti mentalno bolesni nego mentalno zdravi. Prve reakcije nakon masovnih ubistava su uglavnom iste. Minute šutnje, odavanje počasti ubijenim, cvijeće, vijenci, baloni, suze. Tragedije potresaju naciju. Ubrzo potom zahtjevi da se pooštre zakoni kako bi mentalno neuravnotežene i bolesne osobe bile spriječene da se domognu oružja. Tokom nedavne specijalne emisije CNN-a, jedan od kalifornijskih policijskih šerifa upitao je predsjednika Baracka Obamu. Što ste uradili da budu spriječena masovna ubistva i teroristički napadi? Kako da dođemo do mentalno bolesnih i kriminalaca? To je realan problem. Kako da dođemo do njih poštujući zakone? Realan problem je i pogrešno uvjerenje mnogih Amerikanaca da će oružano nasilje i masovna ubistva mnogo vjerojatnije počiniti mentalno bolesni nego mentalno zdravi. Većina mentalno oboljelih nije nasilna prema drugima i za većinu nasilja, oružanog nasilja u Sjedinjenim Državama, uzrok nije mentalna bolest. Medijsko izvještavanje doprinosi vjerovanju da mentalna bolest i oružano nasilje idu jedno uz drugo. Mentalna oboljenja, međutim, uzrok su oružanog nasilja samo u oko 4% svih slučajeva u Sjedinjenim Državama. Čak i ako bi imali savršeni i krajnje efikasan sistem liječenja svake mentalno neuravnotežene osobe, preduprijedili bi vjerovatno između 3-5% slučajeva oružanog nasilja. 95-97% slučajeva oružanog nasilja ostalo bi nedotaknuto. Predrasude o mentalnim oboljenjima negativno utiču na realnu percepciju tog problema. Ljudi vjeruju da je mentalna bolest uzrok. Posticaj za nasilje i kada istraga to manje ili više potvrdi, više ne pomišljaju da li je možda i još nešto drugo također uticalo na ubilački, nasilni čin. Eksperti su saglasni u ocjeni da su slučajevi oružanog nasilja nedovoljno istraživani i da bi morali biti mnogo temeljitije analizirani, kako bi masovna ubistva nedužnih bila preduprijeđena ili bar značajno smanjena. Navijači Vatrenih su pobjedu nad Turskom na početku evropskog prvenstva proslavili na veoma zanimljiv način. Francuske ulice su se orile zvucima Balkana. Hrvatski navijači su tako pobjedu nad Turskom proslavili feštom uz Užičko kolo.
Huliganizam koji je zasjenio prve dane Evropskog prvenstva u Francuskoj dobio je i novu dimenziju. Zahvaljujući modernoj tehnologiji imamo priliku svjedočiti ovoj tuči preko puta GoPro kamere. Toliko u večerašnjem Bosanskom vjesniku, poštovani gledaoci. Ostanite uz Face.